Dnevnik televizije Banat. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede uputilo je Svetskoj banci predlog projekta izrade dokumentacije automatskih protivgradnih sistema sa sistemom ranog javljanja za celokupnu teritoriju Srbije. Svetska banka treba da odobri dodatnih 8 miliona dolara za nabavku sistema. Ova inicijativa nastavak je procesa automatizacije protivgradne zaštite na teritoriji Republike Srbije koje je pokrenulo Ministarstvo poljoprivrede. Nakon završetka prvog pilot projekta postavljanja automatskih protivgradnih sistema u radarskom centru Valjevo, završena je u celosti modernizacija radarskog centra Fruška Gora i radarskog centra Bajša. Do ovog trenutka su delimično modernizovane radarski centri Bukulja kao i radarski centri Samoš. U narednom periodu radit ćemo na modernizaciji preostalih radarskih centara u Srbiji. Realizuje se i linija odbrane od grada kojom će se naše obradive površine braniti iz Republike Srpske. Za ove sisteme ukupno je do sada obezbeđeno više od 20 miliona evra, kaže se iz Ministarstva poljoprivrede. Ministarstvo poljoprivrede Republike Srbije objavilo je javni poziv za subvencije za organsku biljnu proizvodnju. Javni poziv će biti otvoren do 25. avgusta. Poljoprivrednici su kao i do sada u mogućnosti da se prijave za subvencije preko portala e-podsticaj. Štete od vremenskih nepogoda u poljoprivredi još se sumiraju. Od vetra, grada, vode i žege stradali su i objekti i usevi. Voće i povrće nešto više od ratarstva. Jako nevreme koje je zahvatilo Srbiju u dva navrata načinilo je štetu voćarima od preko 25 miliona evra, a najviše je stradao Fruškogorski region. Sve voćne vrste koje nisu obrane, kao što su šljiva, jabuka, kruška, to je oko milion tona ili 500 tona do oko 50.000 tona. Ako je samo kilogram voća oko 50 eurocenti, znači da se šteta procenjuje otprilike na oko 25 miliona evra na nivou cele Srbije. Samo na Fruškoj gori zabeleženo je preko 100 hektara zasada sa protivgradnom mrežom. To su pretežno zasadi jabuke i kruške. Zna se da je za podizanje jednog hektara takvog zasada potrebno 35 do 40 hiljada evra, gde je gubitak prinosa. Znači to je na 100 hektara gubitak oko 4,5 miliona evra. Ako taj proizvođač treba da podigne novi zasad, on mora ponovo da uloži u takav sistem od 35 do 40 hiljada evra. A velike temperaturne oscilacije mogu da stvore komplikacije kod hroničnih bolesnika, ali zdravih ljudi. Zato je jako važno da se konsultujemo sa izabranim lekarom oko terapije ako primetimo promene u merenim vrednostima. Što se tiče generalno vremenskih prilika, mi od ranije negde imamo stav kao kardiolozi, u stvari kao lekari generalno, da terapija mora da bude prilagođena životnim uslovima, odnosno životnoj sredini. Konkretno ovde kod nas da mi negde našu terapiju za kardiovaskularne bolesti, najčešće hipertenziju, prilagođavamo temperaturi, odnosno spoljašnjim uslovima. I to suštinski znači da naši pacijenti ne piju iste doze lekova i ne piju možda čak ni sve lekove, iste lekove u toku leta i u toku zime. Sa jedne strane, dakle, imamo stav da te lekove treba modifikovati, tu terapiju treba promeniti. Sa druge, imamo jasan stav da tu terapiju ipak ne treba pacijenti da koriguju sami, već da treba da se jave svom doktoru sa idejom, dakle, da negde u dogovoru, u zajedničkoj priči, regulišu, dakle, tu neku terapiju i da na taj način obezbede dobru toleranciju terapije sa jedne strane, sa druge strane vremenskih prilika. Sada kada smo već spomenuli hipertenziju, pa znamo da visoke temperature i jako sunce smeta ljudima sa povišenim krvnim pritiskom, ali stvara tegobe i kod ljudi gde visoke temperature izazivaju pad krvnog pritiska. I to se često dešava. Često se apeluje, se ne izlazi na jako sunce, da se vodi računa o vremenskim prilikama i neprilikama, jer sve što je preko 35 jeste neprilika i za nas i za naš organizam. Kako osluškivati, meriti pritisak, osluškivati sobstveno telo, proveravati, obratiti se lekaru, šta raditi, kako prosto sebe ne dovesti u tu situaciju da imamo problem? Pa generalno vremenske prilike, pogotovo kada je jako toplo vreme, kao sada kod nas, smetaju svim ljudima. Znači, kogod prosto je izložen visokim temperaturama na jedan ili na drugi način, neće se osjećati prijatno. Znači, to nas izmešta iz neke standardne zone komfora i u tom smislu, dakle, negde je
stav da se treba oblačiti lagano, unositi što više tečnosti, hrana treba da bude manje začinjena, manje kalorična, da unosimo što više salata, voća, povrća, supa, čorbija, da izbjegavamo dakle sve ono što negdje jedemo u zimskom periodu. To je generalno neki opšti savjet. Što se tiče pacijenata koji su na antihipertenzivnoj terapiji, oni definitivno treba da se jave svom lekaru i u tom smislu dakle da se koriguje ta antihipertenzivna terapija. Međutim, svi ekstremni uslovi dovode do poremećaja negdje našeg unutrašnjeg balansa i u tom smislu, dakle, kod nekih pojedinaca može doći čak i do skoka pritiska, iako generalno po lepom vremenu dolazi do dilatacije, do širenja krvnih sudova, negdje i nešto nižih vrednosti krvnog pritiska nego po hladnijem vremenu. I u tom smislu, dakle, pacijenti treba da se jave lekaru da bi on na pravilan način korigovao njihovu antihipertenzivnu terapiju, smanjio određene doze, na primjer diuretika, pojačao određene doze, na primjer lekova koji blokiraju srčani, koji usporavaju negdje srčani rad, sa idejom dakle da se prevaziđe taj povišen tonus simpatikusa karakterističan prosto za negdje sve vrste ekstremnih uslova. Druga redovna julska dobrovoljna akcija davanja krvi je 27. od 9 do 13 časova u prostorijama u Zmajovinoj ulici. Prijave se mogu vršiti i na broj 013 830 648. Pravoslavni vernici u Srbiji danas slave veliki praznik, ikonu Presvete Bogorodice Trojeručice. Praznik pada dan uoči sabora Svetog Arhangela Gavrila, u narodu poznatije kao Gorešnjak. U Velikoj galeriji Kulturnog centra Vršac otvorna izložba Filipa Daćevca 10 godina ekspresije. U galeriji Doma vojske večeras će biti otvorena izložba slika Aleksandra Bogdanovića Svemir. Izložba se može pogledati narednih dana. U Domu omladine u subotu 29. jula od 22 časa je nastup benda Kamene face. Delegacija Ministarstva odbrane Republike Srbije bila je u poseti gradu Vršcu i Vršačkom atletskom klubu 1926. Razlog posete bilo je organizovanje prvog vojnog balkanskog prvenstva u planinskom trčanju koje treba da se održi na Vršačkom bregu 5. avgusta. Tradicionalna manifestacija Trka češko-srpskog prijateljstva je ove godine održana u organizaciji nevladine organizacije Škola Plus, a ovaj svojevrsni karavan obuhvata vožnju bicikla deonicom da od 10 km od Bele crkve do Češkog sela. U ovoj manifestaciji, 12. po redu, po veoma toplom danu, bilo je 82 vozača bicikla i oko 100 učesnika. Cilj biciklističkog karavana pod nazivom Trka češko-srpskog prijateljstva u Beloj crkvi je promocija kulture Čeha na ovim prostorima kao i promocija zdravih stilova života. U karavanu, održanom u nedjelju, učestvovali su biciklisti od 6 do 76 godina, što je, i pored velike vrućina, stvorilo impozantnu sliku o tome da je Škola Plus ovu manifestaciju pretvorila u značajnu i društveno korisnu turističku ponudu. Utisci su uvek super, lepo se provedemo, uvek nađem neke nove drugare. Odlični su uvek u Školi Plus, naučimo nešto novo, lepo ovako da se družimo, da vozimo bicikla zajedno. Tu se sa čerkicom podržavamo rad Škole Plus, sviđa nam se ovaj program, promocija zdravog načina života i druženje sa meštanima koji su druge nacionalne pripadnosti. Mi smo iz Česke Republike, mame tu i rodine. Ja sam više puta bio ovdje u Češkom selu, ali uvijek s autom. Ovo je sad poseban doživljaj kao premijera da biciklom da se vozim do Češkog sela. Poseban je užitak doživljaj voziti se novim asfaltom. Mnogo je lep ugođaj. Biciklistički karavan kretao se od Bele crkve do Češkog sela. Karavan je specifičan po tome što ima u svom sastavu češko-srpsko prijateljstvo, istakla je Jasmina Turturea, predsjednica nevladine organizacije Škola Plus. Cilj je da promovišemo češko-srpsku kulturu, cilj je da promovišemo zdrave stilove života, cilj je da se porodica okupi, da jedan dan provedemo, kao što sam rekla, svi zajedno na svežem vazduhu. Češko selo je jedno, ne znam da li ste bili, jedno divno selo, čisto selo, znači sa čistim vazduhom, i tamo ćemo provesti isto neke radionice, neke sportske aktivnosti. Karavan svake godine ima pripadnici policijske stanice su uvek sa nama, saobraćajne policije, zatim dom zdravlja je uvek sa nama.
školama, a u našim redovima su uvek bar 5-6 minimum redara sa fluorescentnim prskavcima koji obezbeđuju sve vreme da to bude bezbedno, da deca ne iskaču iz kolone, pošto imamo jedan deo puta gde je saobraćajnica. Opština Bela Crkva je poznata po svojim jezerima, ali pored toga nude i druge stvari. Novica Jovanović, direktor turističke organizacije opštine Bela Crkva, ističe da je trka češko-srpskog prijateljstva još jedan od vidova turističkih promocija za ljubitelje aktivnog odmora. Pored trka svakako trebamo da spomenemo da će se tokom jula i avgusta meseca u gradskom parku održavati veliki broj događaja pod nazivom Leto u parku, četvrtkom, petkom, subotom i nedeljom onim popodne časovima kada ljudi koji dolaze u Belu Crkvu posle kupanja na Belocrkvenskim jezerima da mogu taj predvečernji deo dana da provedu aktivno, lepo i da mogu da se druže u našem mestu. Sve manifestacije, sve događaje koji se organizuju na teritoriji naše opštine jesu u organizaciji ili su u organizaciji turističke organizacije. Svima pružamo podršku tamo gde smo suorganizatori, gde smo organizatori, se maksimalno trudimo da promovišemo i organizujemo manifestacije i događaje, tako i ovu trku i sve one događaje koji će se i u buduće organizovati na teritoriji naše opštine. Pored bezbedne i sigurne vožnje do Češkog sela, brojni učesnici imali su priliku da posete Etnomuzej Čeha, da dobiju informacije o prisustvu Čeha na ovim prostorima i da se podsete na značaj negovanja multikulturalnosti i tolerantnosti. Svake godine gledamo da ispromovišemo češku kulturu na najbolji mogući način, zato nam služi muzej koji se nalazi iza mene, muzej Čeha. Nacionalni savjet Čeha inače nam je omogućio da možemo ove godine isto da ga obiđemo. Uvek to odradimo da se deca upoznaju sa češkom kulturom i češkom tradicijom. Čitat ćemo malo pesmice na češkom i na srpskom jeziku, imali smo nagradni konkurs likovni literalni, to ćemo da nagradimo, malo ćemo da nagradimo izdržljivu decu koja su učestvovala dobro u saobraćaju i tako. Manifestaciju je tradicionalno organizovala nevladina organizacija Škola Plus uz podršku Ministarstva spoljnih poslova Češke Republike, odnosno ambasade Češke Republike u Srbiji, Nacionalnog saveta Češke nacionalne manjine i opštine Bela Crkva. U četvrtoj pripremnoj utakmici za novu sezonu fudbaleri OFK Vršca savladali su u Beogradu Voždovaca 2-0, golovima Tasića i Glavinića u drugom poluvremenu. U finalu na memorijalnom turniru Dragan Stanković u organizaciji fudbalskog kluba BAK domaći fudbaleri nisu uspeli da osvoje pobednički pehar, jer su gosti iz Kovina u penal ruletu uspeli da ostvare pobedu. Najbolji igrač turnira je Tihomir Kračunjujev iz fudbalskog kluba BAK, a najbolji golman Vladimir Stojanović iz fudbalskog kluba Radnički. Najbolji strelac sa 4 golova je bio Nikola Đorđević, takođe je fudbalski klub Radnički. Opština Alibunar jedna je od 145 lokalnih samouprava u Republici Srbiji za koje su opredeljena sredstva u okviru projekta razvoja lokalne infrastrukture i institucionalnog jačanja u Republici Srbiji, koji realizuje Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Republike Srbije. Za opštinu Alibunar namenjene su sredstva u iznosu od 1.454.775 evra. Za realizaciju projekta u oblastima rehabilitacije, rekonstrukcije postojeće saobraćajne infrastrukture, izgradnje novih pešačkih prelaza, biciklističkih staza ili prostora za javni prevoz, povećanje otpornosti saobraćajne infrastrukture na klimatske promene, izgradnjom sistema za odvodnjavanje, sanacija klizišta, aktivne mobilnosti poput ozelenjavanja i rešavanja problema nasleđenog zagađenja, javne rasvete, unapređenje sistema za upravljanje saobraćajem, unapređenje sistema za regulisanje saobraćaja, regulisanje parkiranja, bezbednosti saobraćaja i slično, zatim e-mobilnost, instalacijom stanica za električno punjenje, razvojem saobraćajne infrastrukture za e-bicikle i e-motocikle. Projekat se realizuje u saradnji Republike Srbije sa Međunarodnom bankom za obnovu i razvoj i Francuskom agencijom za razvoj. Ovo su značajna sredstva za opštinu Alibunar, a obzirom da ih je moguće koristiti i za više projekata, opština Alibunar vidi ovo kao šansu da nastavi sa radovima na unapređenju infrastrukture, samim tim poboljšanju i unapređenju uslova života svojih građana. Ovim putem zahvaljujemo se našem rukovodstvu, predsjedniku Republike Srbije Aleksandru Vučiću i Vladi Republike Srbije na svesrdnoj saradnji i pomoći i nastojanjima u izgradnji savremene, moderne i razvijene Srbije kroz jačanje lokalnih samouprava, poštujući principe ravnomernog i održivog razvoja, istakla je predsjednica opštine Alibunar Zorana Bratić. Na teritoriji opštine Plandište počela je prva faza postavljanja asfaltne baze na deonici puta kroz naseljeno mesto Jermenovci,
koja se realizuje u sklopu realizacije projekta sanacije putne infrastrukture, ojačavanje kolovoza i saniranja lokalnih saobraćajnica. Izvođači radova rade u punom kapacitetu, mašine su na terenu, kamioni sa asfaltnom masom svakog sata pristižu i postavljanje prvog sloja asfalta teče bez zastoja. Zbog širine kolovoza, gabarita mašine i opreme, savjetuje se vozačima da obrate posebnu pažnju na znakove i svetlosnu signalizaciju i da brzinu svog vozila prilagode uslovima na putu. Saobraćaj se na deonici kroz naseljeno mesto Jermenovci obavlja jednom saobraćajnom trakom, naizmeničnim propuštanjem vozila. Sutra u vremenu od 8.30 do 13 časova bez struje će biti korisnici u Potpornju, ulicama Žive Jovanovića, Maršala Tita i od Moše Pijade do Žive Jovanovića. Upozorenje na sajtu Republičkog hidrometeorološkog zavoda se odnosi na veliku promenu vremena u noći između utorka i srede, a i vremenska prognoza predviđa grmljavinu, grad i obilne padavine, pa se čini da stiže nova superćelijska oluja. Na oblačenje sa kišom, pljuskovima, grmljavinom i padom temperature, u većini mesta od 10 do 15 stepeni. Krajem dana zahvatit će severne, a u sredu ujutru i prepodne će se proširiti na zapadne i centralne delove, sutra posle podne i na ostale predele Srbije. U zoni jakih grmljavinskih procesa očekuje se velika količina padavina za kratak vremenski period, grad kao i olujni vetar koji kratkotrajno može dostizati udare orkanske jačine. Vreme u vršci okolini tokom sutrašnjeg dana sa temperaturama znatno ispod proseka za ovo doba godine, jutarnje temperature oko 13 stepeni, najviše dnevne do 24. Dnevnik televizije Banat. Televizija Banat, informativni program, realizuje uz podršku grada Vršca, opštine Plandište, opštine Bela Crkva i opštine Alibunar.